Poštovana i cijenjena braćo, uvaženi i cijenjene majke i sestre, neka je hvala našim gospodaru Allahu Želešanu, a salavat i selam, neka su Allahu omiljenih poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovom častom i čestitom rodu, njegovim ashabima, i molim Allaha Želešanu da se smiluje i nama, da nas napravi put u puti dobrima ovoga i budućega svijeta, da nas Allah počasti, da nas njihovih zala uzvišeni Allah Đelešanu sačuva i da nam naše grijehe oprosti. Molim Allaha Đelešanu da se smiluje i našim vjerovjesnicima među nama, među njima posebice našoj ulemi i našim šehidima. Amin. Draga braće i drage sestre, danas je šesti dan mjeseca Šabana, 24 dana je do Ramazana, Allah dadne da poživimo u zdravlju i rahatlu i da ga sa din imanom dočekamo. Ovaj mjesec je zadnja etapa u kojoj se vjernik priprema za Ramazan, priprema za to godišnji gosta. Ovo je mjesec koji je poseban po tome što čovjek treba da napravi one zadnje korake, a svako pravi one koji su najneophodniji, koji su najbitniji. Onaj čovjek, žena, porodica koji se pripremaju za neke dunjalučke goste, za neku dunjalučku priliku, veselje, svadbu, ako im je kuća začarana, onda gledaju da je okreće. Ako je pred kućom beterluk, onda gledaju da ga počisti. Ako je nešto dotrajalo, gledaju da to promijeni i tako dalje. Različito ljudi postupaju kod kuća, oko kuća, u porodicama. Tako i vjernici različite stvari imaju pred sobom da odrade, da izvrše. A ja ovdje želim ukazati na posebnost ovoga mjeseca i evo nešto što nas može u tom pravcu bolje pripremiti za Ramazana. Kažu, prenosi se, da su ashabi radijallahu anhum primijetili da Božji poslanik ali bi se nam izuzetno puno posti u mjesecu Šabanu. Pa su ga čak i upitali, kazali, o Allahu poslaniče, vidimo da puno postiš Šabanu. A kako poslije se to pojašnjava, mimo Ramazana najviše je Božji poslanik postio u ovom mjesecu. A on im kaže, zbilja se djela uzvišenom Allahu Dželešanu izlažu u ovome mjesecu. Pa zato volim da se moja djela izlažu Allahu dok ja postim. Ovo je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Njemu je najznačajnije bilo da posti. On je bio od onih koji su bili čisti od grijeha. A ja sam ukazujući vama i sebi u prošlome svetome mjesecu Ređabu ukazao da je najvrijednije djelo kod Allaha Đelešanu da ne griješi. Najveća nafila, najveći ibadet u prošlom mjesecu je bilo ostaviti se grijeha. A u ovome mjesecu se krije jedan drugi ibadet koji je najveći ibadet, a nije post. Post je za onoga ko toga nema i ko te okolnosti nema. A sadržan je u sljedećoj poruci poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, u kojoj također govori o izlaganju dijela, ali onda precizira i definira ne u cijelom mjesecu Šabanu, da se Allahu Đelešanu izlažu dijela, nego u 15. noći, kako kaže, Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme veli: kada dođe 15. noć mjeseca Šabana, Allah pogleda robove svoje i prašta svima među robovima svojima osim dvojici. Onome ko širk Allahu čini, ko Allahu pripisuje druga na neki način, i onome ko je zavađen sa bilo kojim svojim bratom muslimanom. Toj dvojici Allah ne prašta kada svima prašta.
Onome čije je vjerovanje pogrešno, pa mimo Boga vjeruje možda u druge pojave, stvari, da su one za njega u njegovom životu Bogu. Toga se trebamo pripaziti i dobro čuvati, jer ima nas nekada, nekome ja veoma često kažem, postane novac Bog. A klanja i posti, ide u džamiju, sve to, ali Bog je novac. Bog je novac. Nekome žena bude Bog. Nekome čovjek bude Bog. Nekome dijete bude Bog, neuzubillahi ta'ala. I tako dalje. Pripazite se toga. Jer šta god stavimo na deređu više Boga, to nam je Bog. Šta god više slušamo ili koga god više slušamo ili volimo od Boga, to nam je Bog. To je opasno za svakoga od nas. Ali sa druge strane, nešto što je i dalje prisutno, ja sam to posebno isticao u ovome narodu koji ne bi imao više nikada potrebe i prostora i mogućnosti da ikada više bude jedan musliman sa muslimanom, da ne govori, u nas toga ima i danas. Što smo preživjeli, ja ne znam. Ali doista onaj ko od nas je preživio rat i živi, a sa nekim od svoje braće i sestara muslimana ne govori. Taj sam njegov život mu je propast. Bolje bi bilo da je poginuo. Bolje bi bilo da nije među živima. A mnogo među nama ima i dalje onih koji ne govori sa svojom braćom. I mnogo je onda, pored svega toga, onih koji pokušavaju zavrati rođenu braću. Jedno i drugo je ogromna opasnost. I zato me zapamtite u ovome mjesecu. Najveći ibadet koji jedan čovjek koji sa bilo kim ne govori od vas ovdje može da uradi u ovom mjesecu, jeste da se halali sa svojim bratom, svojim sestrom, sa nekim. Najveći. Nema veće stvari. Jer vidjeli ste, Allah će oprostiti svakome osim dvojici, a među tom dvojicom je onaj u zavodi. Šta Allah Đelešanu kaže? Kad meliku pitaju, hoćemo i njemu obrisati grijehe? Ne, ne. Kaže Allah, njega ostaje. Njih ostaje. Dok se god ne izmire. Dok se god ne izmire, neće im nija pomirati se sa njima. Dragi moj brat i draga sestra. A mi za hatere nekakve uhvatimo dunjaluške i mislimo da ćemo pred Boga izaći čisti. Allah nam nikad neće oprostiti. Neće dok ne budemo spremni jedni halal, jer ne pređemo preko hatora. A ljudski je da pogriješimo, jer i ja griješim, i mi griješiti, svi griješimo. Ali je problem kad umislimo da svi drugi griješi, a mi ne griješimo. Svi su drugi prema nama pogriješni, a mi ni prema kome nismo. Jesmo i ja prema vama, i vi prema meni, svak prema svakome. Nema čovjeka koji ne griješi. Bio prije 1400 godina i umro. Mohamed sallallahu alejhi ve sellem, sve ovo ostalo. Posljedice mi prebrali u 1000 voda. Zato, braćo moje i sestre, najveći ibadet koji u ovom mjesecu imate zadatak da pred sebe stavite, da sami sebe preispitate. Ako sa nekim niste u dobrim odnosima, izgledite to prije nego dođe Ramazan. Ako hoćete da imate od Ramazana korist, ako hoćete da vam Allah oprosti, oprostite jedni drugima. A onda još jedan savjet, zavjet, emanet, kako hoćete, kako to zovite. Dobro pazite da niste od onih koji doprinose tome da se muslimani među sobom svađaju. Danas je mnogo među nama onih kojima je to hrana, kojima je to voda, kojima je to životni cilj zavađati ljude, zavađati svakoga koga mogu. Na bilo koji način da to rade, danas imate puno sistema, načina i metoda kako to možete činiti. Bilo da su u pitanju ljudi, bilo da su u pitanju žene, nema veze ko. Draga moja, Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu kaže, sve bila, nadao sam to s početka ove hutbe, doista su vjernici braća, pa izmirite dva brata. Prvo, vodimo računa da su nam svi vjernici braća i sestre i ne smijemo jedni prema drugima se odnositi nikako drugačije nego prema braći i sestrama. Ali, posebno i koji posmatramo braću i sestre. Ako vidimo da se neko zavadi, onda trudimo se da ih pomirimo, a ne da ih još više zavađamo.
Ako ih ne možemo pomijeti, nemojmo ih bar dalje zavađati. A posebice nemojmo doprinositi da se braća zavađaju. Jer ovaj kur'anski ajet jasno nam to kaže. Pomirite braću. Ako hoćete da se vama Allah smiluje, ako hoćete i ti propadneš, to zavađaš ljude, samo nastavi. Samo nastavi. Allah ima kad će ti platu za to tvoje dati. Zato, drago mali braće i drage sestre, pripremaju se za Ramazan, malo je to, su tri hefte, sad će to. Povedite računa, da se pripremate svakako, neka to bude posta, neka bude svega, što može čovjek da uradi od dobra, pokajanja i čišćenja, kako sam rekao, i duše, ne samo kuća i mjesta, ali povedite računa da očistite svoje hakove svojim ljudima, da ne bude između vas i nikoga na ovome svijetu da lahko i robova kakvih hatora. Ako ih bude, nije dobro. Nećemo namazan biti ukusan, mio, topao. Ako budete to učinili, učinit ćete najveće djelo koje se može činiti u ovom mjesecu. Ja molim Allaha Dželešanu da naša srca smekša, da mi budemo jedni drugima istinska braća, da jedni druge volimo, poštujemo, da jedni druge potpomažemo u dobru, da jedni druge mirimo, ne zavađamo. I molim Allaha Dželešanu da nas učini onakvima s kakvima će zadovoljiti. Amen.